smo ubacili u džep na ceradi. Postavili smo je od prvog do posljednjeg luka naspram španera. Prosjećemo džep. Tu će preko cevi, ovdje je cev. Prosjećemo džep, pri tom pazite da ne prosječete ostatak cerade. To je naspram španera. Vezat ćemo čvor privremeni i cerada je ovdje spremna za prebacivanje. Tako radite naspram svih španera.